Dobar vam večer, poštovani gledalci. Pratite Centralne Zenica Info na početku vijesti dana. Ekoforum Zenica danas je ispred direkcije ArcelorMittal Mittal Zenica priredio simbolični performans pod nazivom Sjajna obećanja, prljavi i plamen. Javno predozeće vodovod i kanalizacija Zenica nudi korisnicama mogućnost otpisa kamata ukoliko izmire osnovni dug. Nakon osvojenog 10. mjesta na evropskom prvijenstvu za mlađe juniorije za bacača kugle Enhara Mahmića priređen doček u Gorici. Eko Zenica danas je ispred direkcije ArcelorMittal Zenica priredio simbolični performans pod nazivom Sjajne obećanja. Prljavi plamin, kao dio globalne akcije koja se istovrano održava u Španiji, Liberiji, Francuskoj, Luksemburgu, Velikoj Britaniji, Bosni i Hercegovini. Cilj je, između ostalog, pozvati kompaniju na čišću proizvodnju čelika. Zvanični sponsor olimpijskih igara ArcelorMittal, koji je napravio baklju i čelične olimpijske krugove sa niskom emisijom ugljika, suočava se sa izazovom bez presedana da prevaziđe reklamne trikove i postane pravi lider dekarbonizacije industrije i poštivanja ljudskih prava. Globalna akcija koja ima naziv Shiny Claims, Dirty Flames, sjajna obećanja i prljavi plamen, usmjerena je ka najvećem svjetskom proizvođaču čelika koji je sponzor olimpijskih igara, koji je napravio olimpijsku baklju i olimpijske krugove za olimpijadu u Parizu i organizacije iz više zemalja su se udružile tražeći od Mitala da svoja obećanja pretvore u stvarnost, da prestanu samo da daju obećanja da će više ulagati u okoliš i da dio profita koji je ogroman ulože u zaštitu okoliša. Nevladine organizacije ne tiraju investitore, kako se to ponekad spočitava, ističe Sanja Stević, S druge strane, traži se i očekuje veća odgovornost i djelovanje nadležnih državnih institucija. Evo sada imamo situaciju kada je koksara zatvorena, ali dosta još posla je pred nama i ne sad, naravno samo samo pred nama, nego prije svega pred institucijama i organima vlasti koji bi trebalo da rade svoju ulogu i da sprečavaju zagađenja kako smo imali priliku u kojima smo imali priliku da živimo i da se borimo sa njima sve ove godine. Pored zahtjeva koji su postavljeni globalno za sve Arcelor Mitalove fabrike na svijetu, od kompanije Arcelor Mital Zenica Ekoforum zahtjeva hitno saniranje deponija industrijskog otpada. Porukom aksije pravi lideri vode računa o svom otpadu. U Zenici konkretno naši zahtjevi su se sveli na to da se sanira deponija otpada Rača, divlje deponije troske unutar kruga kompanije jer je to obaveza iz okolinske dozvole i poziva Marcelo Ormital da ispuni svoje obećanja i da postane stvarno lider kao što to tvrdi u svojim sloganima. Globalna akcija Koalicija za pravedni čelik poziva kompaniju da bude pravi lider koji štiti ljude i planetu, preduzimanjem niza hitnih akcija, investicija u modernu tehnologiju, kontrole zagađenja u svim svojim postrojenjima, isplate kompenzacije poljoprivrednicima i zajednicama koje su izgubile sredstva za život zbog rudnika željezne rude i konačne odluke o dekarbonizaciji proizvodnje čelika sa zelenim vodikom. Kako bi se odlučno prešlo na čelik sa gotovo nultom emisijom. Za Zenica Info Šerif Babić. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zenica i ove godine pruža priliku svojim dužnicima da plate glavnicu duga bez plaćanja zateznih kamata. Iz uprave preduzeća pozivaju građane da iskoriste ovu priliku, jer ni izvesno da će i naredne godine ovakva odluka biti donesena. Nadzorni odbor Vika je i ove godine na prijedlog uprave preduzeća donio odluku o opisu zakonskih zateznih kamata po pojedinim sudskim postupcima, ukoliko potrošač izmiri glavni dug i sudske troškove. Ova odluka na snazi će biti do kraja decembra. Možemo napomenuti da, su po prvi puta, da se po prvi puta on odnosi na sve potrošače, dakle kako kategoriju domaćinstava, tako i kategorija privrednih subjekti. Motivacija za donošenje ove odluke i naravno njen cilj je da se olakša potrošačima da izmire dugovanja i da ažuriraju svoje obaveze. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija ima zavidnu stopu od 95% naplativosti svojih usluga. Ipak, trenutno ima je oko 37.000 aktivnih sudskih predmeta po osnovu neplaćenih potraživanja. U novčanom iznosu mogu reći da je utuženo oko 2,5 miliona kad su u pitanju potrošači iz kategorije privredni subjekti i oko 6 miliona kad su u pitanju kategorija potrošači domaćinstva. Otpis zateznih kamata jeste velika pogodno za dužnike, jer, kako nam kaže Dženana Sivac, među dužnicima ima i onih kojima je kamata postala veća od samog duga. Iz vodovoda i kanalizacije pozivaju građane da iskoriste ovu pogodnost do kraja godine, jer ne mogu im garantovati da će odluka o otpisu kamata biti donesena i naredne godine. Za Zenica Info, Danko Travar. Aktivnosti darivanja prehrabinih proizvoda, a u okviru realizacije vlastitih programskih ciljeva i zadataka Zelenog polomjeseca Zeničko-Dobojskog kantona u prvom polugodištu ove godine, bila je tema danas održane preskonferencije u ovoj humanitarnoj organizaciji. Aktivnosti darivanja zelenog polumjeseca tokom prvih šest mjeseci 2024. godine odnosile su se prije svega na gradsku narodnu kuhinju u Zenici, ali tu su i brojni drugi korisnici kojima su ove donacije potrebne. Tako da smo u tri navrata donirali 960 kg testenine, 400 kg krompira, nije sa 120 kg, Nije se 120 kg, odnosno ukupno 1480 kg ovaj, prehranbenih proizvoda za potrebe abonenata Gradske narodne kuhinje u Zemlji. Osim toga, u Gradskoj kuhinje u, u Kakmi donirali smo također 300, 300 kg tjestenine. Osim, također smo za Dom učenika Medrese u, u Visokom donirali 120 kg tjestenine za potrebe isredne učenika, njihovi koji tamo vorave. Uz ovo zeleni polumjesec je za potrebe kantonalne bolnice u Zenici donirao 1567 kg junećeg i bravećeg mesa, te su i u tom segmentu imali jedan solidan iskorak. Navodi naš sagovornik dodajući da je ova humanitarna organizacija tokom prve polovine tekuće godine podijelila i ukupno 200 prehrambenih paketa socijalno ugroženim osobama, 122 ramskih paketića konditorskih proizvoda, djeci na liječenju u volnici u Zenici, a posjetili su i bolesnike na neuropsihijatrijskom odjelu ove zdravstvene ustanove, uručivši im prikladne proizvode dok su djeci jednog zeničkog vrtića i osnovcima prvačićima podijelili 126 prikladnih paketića. Ovo su bile naše mogućnosti tokom prve polovine ove godine i mi više nismo ni mogli, ističe predsjednik zelenog polumjeseca Zeničko-Dobojskog kantona. Također mogu da kažem to da smo, s obzirom na ukupnu situaciju socijalno-ekonomsku, učinili žetne napore da se ove donacije realizuju, odnosno dođu do željenih donatora. Da je bilo više razumijevanja od određenih institucija, određenih organa i tako dalje, naša bi, bi vjerovatno aktivnost vjerovatno bila mnogo viša. Međutim, ovo su naše mogućnosti, da kažem, sopstvene i mi više nismo mogli od, od ovoga. Što se tiče podrške, zeleni polumjesec Zeničko-Dobojskog kantona dobio je ove godine jedino od grada Zenica iznos od 3000 maraka, što je, kako kažu, vrlo skromna cifra za njihove aktivnosti, zbog čega traže donatore kako bi realizovali svoje humanitarne aktivnosti do kraja ove godine. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Vlada zenečko dobojskog kantona doznačila je gradovima i općinama sredstva za isplatu peti rati stipendije Ministarstva za boračka pitanja. Pravo na stipendiju ostvarilo je 1520 studenta prvog i drugog studijskog ciklusa u akademskoj 2023. 2024. godini. Doznačeno je ukupno 246.450 konvertibilnih maraka, a obaveza jedinica lokalne samouprave je da stipendije uplate na račune korisnika. Ministar zaboračka pitanja Adnan Sirovica rekao je da je ovo ministarstvo za stipendiranje studenata branilaca i članova njihovih porodica u 2024. godini izdvojilo sredstva u iznosu od 1.971.600 konvertibilnih maraka, a stipendije su dobili svi studenti koji su ispunili uslove javnog konkursa stipendija za studente prve godine iznosi 1000 konvertibilnih maraka a za studente viših godina studija 1400 konvertibilnih maraka te se isplaćuju u osam rata po 125 konvertibilnih maraka odnosno 175 konvertibilnih maraka Najveći broj korisnika stipendija je u Zenici 371, Visokom 213, Tešnju 159, Zavidovićima isto toliko 159, Žepču 151, Kaknju 121, Maglaju 97, Brezi 77, Olovu 62, Varešu 44, Dobo Jugu 37 i Usori 29 studenata. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Enhar Mahmić, član atletskog kluba Zenica, osvojio je desetno mjesto na Evropskom prvenstvu za mlađe juniore koji je održan u Slovačkoj. Nakon povratka kući, mjesna zajednica Gorica na čelu sa predsjednikom Hasanom Hrnićem priredili su mu doček za ovog 16-godišnjeg bacača kugle. Veliko iskustvo, prvi put na neko veliko takvičenje, velika stvar otić. Iako sam bio najmlađi učesnik u finalu, veoma sam sretan što sam izborio desetom mjesto u Evropu. Trener Enhara Mahmića i predsjednik kluba proslavljeni BH bacat Kugle Hamza Alić kaže da je ovo odličan rezultat posebno jer mu je prvi nastup na jednom velikom takmičenju. Mislim da smo zaista ove godine koliko već atletski klub radi, pogotovo u novoj disciplini kada je u pitanju bacanje kugle, a to je jedna, mogu slobodno da kažem, tradicionalna disciplina u Bosni i Hercegovini. Znači, poslije mene došao je Mesut Pezer koji sad trenutno jedini ima normu za olimpijske igre koji ide u Pariz. A, imamo tu sad Enhara, imamo Talića, koji su sigurno naši nasljednici i zaista to treba da bude ponos naše kluba, prije svega našeg grada i naše države Bosne i Hercegovine. A, ono što želim da se isto zahvalim ovdje mjesnoj zajednici Gorica koji su priredili jedan doček ovaj, našem Enharu Mahmiću jer sigurno to je njegov babo zaslužio pa ovako da ima kako da kažem, dobru podršku svojih komšija, u stvari mjesne zajednice Gorica. Sa puno emocija je sve ovo organizovao i ispratio predsjednik mjesne zajednice Gorica, Hasan Hrnić, koji sa ponosom govori o Enharu Mahmiću. Njegovi je ran su to inicirali, savjet mjesne zajednice pobjeručke je to prihvatio, imali smo kratak rok i bilo nam je otežano jer smo morali raditi tajnosti. Tako da je to uspjelo, mislim da je Enhar iznenađen. NHR je dočekan vatrometom, tortom i novčanom nagradom koju mu je uručio Hasan Hrnić u ime savjeta mjesne zajednice Gorica. Za Sportinfo, Nedžad Glibo. I bilo bi to sve za večeras, spoštovni gledalci. Hvala za pažnju i do gledanja.